Gospodine Popoviću, i naši će privrednici, da kažemo, udruženje preduzetnika, zapravo ovde iz Pirota, učestvovati na sajmu u Novom Sadu. Hoćemo da kažemo koji detalj o tome i na koji način Fond za razvoj poljoprivrede pomaže i preduzetnicima i ajmo negde da se osvrnemo na dosadašnju realizaciju Fonda. Kao što ste rekli, Udruženje preduzetnika iz Pirota je uzelo učešće na ovom novosadskom poljoprivrednom sajmu. Izlagači su sami preduzetnici i registrovana poljoprivredna gazdinstva. I kao što ste već čuli, oni su osvojili 13 medalja, što je velika čast i za naš grad i za Fond za razvoj poljoprivrede koji maksimalno pomaže njihovo učešće na ovom sajmu. Fond za razvoj poljoprivrede svake godine pomaže Udruženju preduzetnika da učestvuje na ovom sajmu. Ove godine smo planirali negde oko 300.000 dinara da pomognemo i taj novac se uglavnom troši na plaćanje analize uzoraka robe koja se izlaže na sajmu, znači uzoraka peglane, kobasice, meda, sireva, kačkavalja i snosimo troškove zakupa štandova gde će ti proizvodi i medalje biti izloženi za svo vreme trajanja sajma. Da se sada vratimo na Fond za razvoj poljoprivrede. Od početka ove godine, ajmo da pomenemo koja su planirana sredstva, kako se troši Fond za razvoj poljoprivrede, odnosno kako ste realizovali sredstva i raspodelili ih, koliko je do sada podnetih subvencija sa pomoć i te neke detalje. Po ove godine u Fondu za razvoj poljoprivrede imamo 50 miliona dinara. Za direktne i indirektne subvencije planirano je negde oko 40 miliona. I mi od momenta raspisivanja konkursa do danas imamo 181 zahtev za isplatu subvencija i već je isplaćeno 165 podnetih zahteva. Vi znate za naš princip da nema nikakve protekcije veze, već isplata se vrši prema datumu prijemnog pečata podnošenja zahteva u opštini za subvencije. Naši proizvodjači ne čekaju dugo, znači odmah po prijemu zahteva i pregledu dokumentacije, ako je sve u redu, u roku od nekoliko dana se potpisuje ugovor, a zatim u roku od nekoliko dana se vraća novac na registrovani račun poljoprivrednog gazdinstva i to ne traje duže od 10 dana. Jeste li vi zadovoljni onim kako se realizuje uopšte planiran budžet za Fond za razvoj poljoprivrede? Uopšte, koliko ste zadovoljni realizacijom svih tih planova i aktivnosti kada je poljoprivreda u pitanju naše opštine? U prethodne tri godine mi smo imali oko 3200 korisnika sredstava iz Fonda za razvoj poljoprivrede. To je otprilike ukupan broj svih registrovanih aktivnih poljoprivrednih gazdinstava na teritoriji naše opštine. Veliki broj proizvođača je imao i velike ulaganje na gazdinstvo, znači kupovali su ili po deseta krava ili su kupovali malo skuplju poljoprivrednu mehanizaciju kao što su traktori i neka druga oprema. I lično smatram da jedna ovakva pomoć puno doprinosi u konsolidaciji i razvoju poljoprivredne proizvodnje u našoj opštini. Naravno, sredstava i para nikad dovoljno i smatram da u narednom periodu će se realizovati naši planovi da već 2017. ili 2018. godine imamo oko 100 miliona dinara u ovom fondu i to će već biti ozbiljna sredstva koja će, da kažem, u mnogome pomoći da se diferenciraju ozbiljni robni proizvodjači, jer ne možemo mi da imamo poljoprivredu gde će se apsolutno svaka kuća na selu baviti poljoprivrednom proizvodnjom, a naš cilj je da se diferenciraju veliki robni proizvodjači koji će proizvoditi robu ne samo za potrebe svog gazdinstva, već i robu za potrebe naše pijace i robu za potrebe cele Srbije.